Schmidt nameće nove izmjene izbornog zakona. Visoki predstavnik Christian Schmidt do kraja ove sedmice, najvjerovatnije u utorak, bi trebao nametnuti nove izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine, saznaje istraga. U pitanju su izmjene koje će se uglavnom odnositi na izborni integritet. Međutim, Schmidt bi, ukoliko ne bude nekih naknadnih promjena, trebao nametnuti i jedan dio koji se odnosi na određena politička pitanja. Istraga je iz više diplomatskih izvora uspjela saznati ključne izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje će biti nametnute. Nove tehnologije, otvara se mogućnost za uvođenje skenera, videonadzora na biralištima i elektronska identifikacija birača. Međutim, uvođenje tih tehnologija neće biti obavezno, već se samo ostavlja mogućnost za njihovo uvođenje. Dalje se predviđa da CIK imenuje predsjednike biračkih odbora. Trenutno se razmatra mogućnost da predsjednici biračkih odbora budu profesionalizirani. Novi zakon predviđa i produženje roka za žalbe, kao i da članovima CIK-a sticanjem uslova za penziju ističe mandat. Haos u Kijevu, oglasila se i američka ambasadorica. U Kijevu je jutros više projektila ili krhotina od projektila palo na grad. Povrijeđeno je najmanje petero civila, od kojih i jedna djevojčica. Američka ambasadorica u Ukrajini na svom je službenom X nalogu objavila alarmantan post. Ona je saopćila da je glavni grad Ukrajine od jutros ponovo na meti ruskih raketa. Udari hipersoničnim projektilima izazivaju snažne eksplozije i žrtve. U zadnjih 5 dana Rusija je ispalila stotine projektila i dronova napadajući suverenu državu. Ukrajini treba naša pomoć sada. Nema ni trena vremena za gubljenje, upozorila je. Njenu objavu podijelio je i pomoćnik državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država. U Kijevu je jutros više projektila ili krhotina od projektila palo na grad. Povrijeđeno je najmanje petero civila, od kojih i jedna djevojčica. Gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko objavio je na Telegramu da su ekipe pomoći na terenu dok protivvazdušna odbrana neprestano djeluje. Ministar vanjskih poslova Ukrajine apelovao je na Zapad da odmah pošalje što više oružja i opreme. Posebno je istakao potrebu Ukrajine za sistemima Patriot. Turčalo, Bosna i Hercegovina ne smije popustiti ucjenama Dodika i Čovića. S obzirom na trenutni geopolitički prozor mogućnosti koji nije širok zbog superizborne 2024. godine, treba ga maksimalno iskoristiti, bez pristajanja na ucjene i uslovljavanje. Za Politički BA piše profesor dr. Sead Turčalo. Kao što dekontekstualizacija razloga odluke Evropskog vijeća da odobri početak pristupnih pregovora Bosne i Hercegovine s Evropskom unijom i usvajanje pregovaračkog okvira nakon implementacije preporuke Evropske komisije od 12. oktobra 2022. godine nije dobra, tako nije dobra ni utrka u umanjivanju značaja ove odluke. Preporuke Evropske komisije iz 2022. godine ne obuhvataju pitanja izbornog zakona niti Ustavnog suda, a pogotovo ne pozicije Ureda visokog predstavnika. Stoga bilo kakvo otvaranje ovih pitanja od strane 2/3 vladajuće koalicije zapravo pokazuje da oni ne teže novom koraku ka Evropskoj uniji, već maksimiziranju vlastite političke koristi kroz ucjene. S obzirom na trenutni geopolitički prozor mogućnosti koji nije širok zbog superizborne 2024. godine, treba ga maksimalno iskoristiti, bez pristajanja na ucjene i uslovljavanje. Ako se to ne učini, mogli bismo se za 7 godina naći u situaciji da nam novi čelnik, odnosno čelnica Evropske komisije ili visoki predstavnik za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Evropske unije poruči da smo napravili impresivne korake, kao što je to 2017. rekla Federica Mogherini ili nedavno Ursula von der Leyen. Za početak, uz implementaciju koraka iz preporuka Evropske komisije od oktobra 2022. godine, bilo bi mudro zatražiti tehničku podršku za predstojeći proces od država koje, za razliku od Mađarske i nekih drugih članica, neće koristiti tehničku pomoć za politički uticaj. Pored toga, početni samopregled bio bi koristan korak, pomagao
dobi i u pripremi nacionalnog plana za usvajanje, AQI, koji je jedna od obaveza, ali i davanja inputa Komisiji za pregovarački okvir prije nego Evropska komisija počne formalno s tim procesom. Ukrajina je već provela samo pregled i procesuirala 28.000 pravnih akata Evropske unije, utvrdivši da treba implementirati 2.739, dok je već implementirala 1.625. Kreirati ambijent koji će zadržati BH građane u zemlji. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković izjavio je danas u Sarajevu nakon sastanka sa ministricom evropskih poslova Švedske da je Bosna i Hercegovina od dobijanja kandidatskog statusa do otvaranja pregovora prošla najkraći put od svih zemalja i da smo šampioni tih procesa. Istakao je da ne tražimo kartice za članstvo u Evropskoj uniji, već liderstvo i hrabri pristup proširenju, koje su i pokazali otvaranjem pregovora. Konaković je rekao da evropske integracije mogu riješiti većinu problema koje imamo, poput velikog opterećenja penzionih fondova zbog odlaska mladih, ali i pomoći kreirati ambijent koji će zadržati BH građane u zemlji, a možda neke i potaći da se vrate. Naveo je da su naredni koraci za Bosnu i Hercegovinu nastavak reformi, uključujući usvajanje zakona o sudovima i o zaštiti ličnih podataka, te finalizirati priču o Frontexu i nastaviti usklađivanje sa vanjskom politikom Evropske unije. Dodao je da je Švedska, kao i neke druge zemlje, ponudila konkretnu pomoć u ispunjavanju preostalih obaveza za članstvo u Evropskoj uniji. Konaković je zahvalio što je Švedska za vrijeme svog predsjedavanja Evropske unije veliki fokus stavila na proširenje i podsjetio da naše dvije zemlje imaju izuzetno kvalitetnu saradnju. Ministrica evropskih poslova Švedske čestitala je na nedavnom otvaranju pregovora i na uloženim naporima na usvajanju potrebnih zakona, čime je pokazana odlučnost Bosne i Hercegovine za integracije. Cilj moje posjete je da poručim da treba nastaviti dobar posao na reformama kako bi iskoristili sadašnji momentum, rekla je ministrica. Naglasila je da brzina našeg napretka zavisi od nas samih, a on se najviše odnosi na poboljšanje stanja u oblasti demokratije i vladavine prava. Na pitanje da li Bosna i Hercegovina može postati članica Evropske unije sa OHR-om i stranim vojnim prisustvom, odgovorila je da su mnoge reforme pred Bosnom i Hercegovinom. Kao što sam rekla, Bosna i Hercegovina je učinila ogroman napredak u proteklih 15 mjeseci. Vi jeste na pravom putu, ali mi ćemo morati pratiti planove kroz delegaciju Evropske unije. Da, moguće je dugoročno, ne bih sada ulazila u detalje, rekla je ministrica evropskih poslova Švedske.